U ovom videu vam želim pokazati kako unaprijediti vaš stari wireless router. I to sa drugim operativnim sistemom, u ovom slučaju DDVRT. Ovaj router sam po sebi ima sve što je dovoljno za normalan rad. Podržava wireless LAN tehnologiju, ima gigabit LAN i radi relativno stabilno. Kada kažem relativno stabilno, želim reći da se svako mjesec ili dva, zavisi koliko je bio opterećen, on uredno zabudali, pa ga je potrebno isključiti, ponovo uključiti. I to je jedan od 4 razloga zašto ga želim nadograditi. Znači, potreban mi je takozvani Keep Alive, što je u suštini opcija gdje mogu definisati da se sam periodično restartuje. Druga opcija koja mi nedostaje jeste Wake on LAN. To je opcija koju većina računara podržava, a znači da sa routera mogu poslati komandu koja će uključiti određeni kompjuter koji je ugašen, a spojen na mrežu. Treća opcija koja mi nedostaje jeste Bandwidth Monitoring, što znači da mogu direktno na routeru pratiti bandwidth. A četvrta je bonus opcija, a to je SNMP, gdje mogu pomoću naprednog monitoring softvera detaljno pratiti uptime, bandwidth, kreške i sl. na routeru. Ovaj operativni sistem za router ima mnogo prednosti, ja sam naveo samo 4 koje su meni trenutno važne. Pa krenimo. Šta mi je potrebno za ovo? Treba mi stari router, njegov napojni adapter i jedan LAN kabel. Kada smo to spojili, sad je potrebno router spojiti na računar. Radi stabilnosti i sigurnosti ne savjetujem da ovo radite putem wirelessa, već da router povežete direktno LAN kablom. Nakon što sam povezao router, sljedeći korak je da downloadujem firmware. Potrebno je da otvorim sljedeći link u browseru. Link ću postaviti u opisu ovog videa. Kliknite na router database i upišite model vašeg routera. Kao što vidite, imam izbor 4 revizije. Sad pogledajmo na naljepnicu uređaja sa donje strane šta piše koju reviziju ja imam. I kao što vidite, kod mene je 1.8, što znači da trebam skinuti verziju 1.x. To je verzija firmwarea za sve uređaje koji počnu sa 1. Jedna važna stvar kod 1.8 verzije ovog routera jeste da obratite pažnju na serijski broj uređaja. Znači, ukoliko imate VR1043 verziju 1.8 na kojoj serijski broj počinje sa 1.2 odnosno 12, onda je procedura flashanja firmwarea drugačija. Detalje o toj proceduri ću objaviti na Epic web stranici ili forumu. Isto tako je jako važno znati, ukoliko izaberete pogrešnu verziju, vaš router vrlo vjerovatno neće više moći da se uključi, odnosno podigne sistem. Radite pažljivo i sve provjerite 3 puta. Sada kliknem na verziju koja meni odgovara. Ovdje vidimo da imam izbor više beta izvedbi operativnog sistema. Ja ću izabrati zadnju trenutnu dostupnu verziju. Jako važno u ovakvim slučajevima da prvo provjerite da li se Raja već žalila na internetu na navedenu verziju firmwarea za vaš model. Da nema aktualnih poteškoća, pogotovo ukoliko je verzija nedavno izašla, znači uvijek provjerite koja je najstabilnija. Izaberite radije stariju, pa da nemate problema, a neko noviju gdje ima neki bug koji su predvidjeli. Ja za izbor imam 3 fajla, skidam sva 3, iako mi je potreban samo jedan. Prvi je iz samog naziva jasan, kaže Web Revert to Stock, što predstavlja fajl sa kojim možete uređaj vratiti sa DDVRT firmwarea na stock firmware, odnosno tvornički firmware. Druga dva predstavljaju DDVRT firmware. Sad kad sam skinuo novi firmware, gasim wireless na komp da budem siguran da routeru pristupam putem LAN kabla. Pristupim router control panelu putem web brauzera i utipkam administratorski username i password. Sada pravim backup trenutne konfiguracije. To radim da u slučaju ako se iz bilo kojeg razloga vratim na tvornički operativni sistem, ne bih morao ponovo konfigurisati router, već samo učitam backup konfiguracije.
u dokumentaciji DDVRT-a sam pročitao da se preporučuje da se uređaj prije update-a vrati na tvorničke postavke. Pa to i radim. Isto tako savjetujem da uvijek prije nadogradnje ili regularnog update-a sebi evidentirate trenutnu verziju. Nikada ne znate da li će vam zatrebati. Sada postupam isto kao da radim klasičnu nadogradnju firmware. Koristim regularnu web update opciju routera. Znači idem System Tools pa Firmware Update. Izaberem jedan od ona 3 fajla koji sam skinuo, a to je Factory to DDVRT. I kliknem Upgrade. Moram naglasiti da je ovo neoficijalni firmware, odnosno software za router i niko vam neće odgovarati ukoliko nešto krene po zvuku. I vaš router nakon toga ne mognete uključiti. Znači, sve radite isključivo na vlastitu odgovornost. U slučaju da nestane struje, vaš router neće dovršiti update i bit će mrtav. Ukoliko nehotice mrdnete LAN kabel i veza se prekine, vaš router neće dovršiti update i bit će mrtav. Ukoliko koristite wireless vezu da ga updateujete i veza vam zaštopa, vaš router neće dovršiti update i bit će mrtav. Znači, postoji milion načina da ubijete vaš router. Zato budite pažljivi. I kao što vidite, odmah nakon što je izbacio da je upisao firmware 100%, novi operativni sistem mi traži da definišem novi administrativni username i password za pristup uređaju. Nakon što sam definisao tražene podatke, kliknem Change Password, odmah me prebaci na pregled statusa uređaja, što znači da je upis ovoga operativnog sistema bio uspješan. Imajte na umu da je na pojedinim modelima routera potrebno nakon upisa firmwarea uraditi reset, reboot, ponovno vraćanje tvorničke postavke ili čak hard reset. To morate za svaki model routera pojedinačno provjeriti. U mom slučaju to nije bilo potrebno. Pa ću vam malo pokazati osnovnu konfiguraciju novog operativnog sistema. Prvo definišem skop lokalne mreže. Uvijek imajte na umu da koristite skop koji je predviđen za privatnu upotrebu. Zatim podesim subnet i lokalni DNS, pošto imam lokalni DNS server. I naravno, default gateway mi je router mog internet service providera. I save-am. Pošto sam mu promijenio adresiranje mreže, otvaram web kontrolni panel pod novom adresom u drugom browseru. Sada definišem DHCP startnu adresu na 30. Znači da će DHCP početi dodjeljivati od 30. IP adrese, pa ukupno 50 komada, a to je do 80. IP adrese. Sve ostale mogu koristiti kao statičke. Lease time ostavljam kakav jeste, a to je 1440 minuta. Sada podešavam wireless. Stavljam ga u access point mode, biram NG Mixed Network mode, biram širi 40 MHz spektar, jer tek ću onda biti u mogućnost dobiti wireless brzine do 300 megabita. Biram zadnji kanal u nizu jer kod mene u okruženju svi koriste kanale između 2. i 8. Tako da je na tim frekventnim opsezima velika gužva. A tu sam pogriješio, jer da bi razvio veće brzine moram izabrati kanal niži od 7. Tako kaže uputstvo i to sam naknadno ispravio. Sad dajem ime wirelessu. Biće neko neofirno. Sad podešavam security, biram WPA2 personal i KIP. No, međutim, i to sam pogriješio. Jer to je drugi faktor koji me kasnije sprečavao da razvijem brzinu do 300 megabita. I to sam ispravio. Ispravna postavka u ovom slučaju je bila WPA2 personal i AES. Znači da sumiram. Na ovom routeru sa DDVRT operativnim sistemom i verzijom koju sam ja downloadovao, nisam bio u mogućnosti dobiti veću brzinu od 54 megabita u sekundi. Dok nisam podesio da je NG Mixed, te da je široki 40 MHz frekventni opseg na kanalu nižijem od 7. i da je zaštita WPA2 personal sa AES. Sada ću da dozvolim port forwarding, što znači da otvorim pojedini portove sa vana, odnosno izvana. Pretež otvaram portove za VPN. To radim da bih mogao koristiti VPN klijent, pristupiti svojoj internoj mreži i kad nisam kući. Sada konfigurišem Keep Alive, tačnije periodično restartovanje routera. Ovdje kao demonstraciju stavljam svaki ponedjeljak u 4 sata ujutro, da se router restartuje.
Ovdje vidite jednu vrlo dobru funkciju, a to je bandwidth monitoring. Omogućava mi da vidim koliki je trenutni bandwidth na WAN portu, koliki je na wirelessu i koliki je na LAN portu. S tim da dodatno mogu na WAN portu pratiti kolika je količina podataka uploadovana i downloadovana, i to na određeni dan. Ima još tonu opcija da izdvojim Vivid Survey, Spectral Scan itd. I ne brinite, u pripremi je video koji objašnjava neke prednosti DDVRT-a. Wacom LAN i SNMP u ovom videu nisam demonstrirao jer planiram posvetiti posebne video tim temama. Toliko od mene u ovom videu. Kliknite subscribe i jednu malu zvonce. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkajte, ukoliko nije, nemojte. Ukoliko imate pitanja, postavite u komentarima, na web stranici happyhack.info te na društvenim mrežama ili na forumu. Sve linkove ćete naći u opisu ovog videa ili na web stranici. Pa do idućeg videa, lijep pozdrav!